يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا الصدق والإخلاص في القول والعمل، آمين يا أرحم الراحمين. دراغا براتشا سيدنا سيستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kao što je najavljeno, mi ćemo za lahu pomoć početi sa ciklusom predavanja obrađujući knjigu koja se tiče poprilično najbitnijih tema kada je u pitanju praktično robovanje, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala ispravno propovjedajući, ispovjedajući tevhid i primjenjujući tevhid, i kako se, dakle, sačuvati s druge strane od širka. A to su, kao što znamo, dakle, to je jedna od osnovnih, dakle, stvari i stavki koje mora čovjek u svom životu da provede. Sam šehadet nam govori o tome. I sve što se tiče, inače, vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala i obožavanja njega, se sastoji od, dakle, utvrđivanja ili svjedočenja nečega i negiranja nečega drugog. Dakle, šta se kaže u šehadetu? La ilaha illallah. Dakle, prvo negiramo la ilaha, nema lažnog božanstva nikakvog. Znači, negiramo illallah, osim Allah. Potvrđujemo, dakle, da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini gospodar koji vrijedi obožavati. I tako da ćemo primijetiti u mnogim ajetima koji govore o Allahu subhanahu wa ta'ala ovu stvar, spoj između negacije i potvrde. Znači, kad potvrđujemo nešto vezano za Allaha subhanahu wa ta'ala, negiramo sve mimo toga. Tako vidjet ćemo u ajetu kursi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu, Allah je, potvrda, la ilaha, nema drugog Boga, illa hu. Znači, illa hu, znači potvrda opet. Dakle, el hayyul qayyum, znači živi i vječni, potvrda. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dakle, ni sami dremež ga ne obuzmaju, negacija. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Njemu pripadaju nebesa i zemlja, potvrda. I tako dalje, znači vidjet ćemo da se stalno ovo, i primjet ćemo inšala u drugim ajetima, da se stalno ta stvar, znači, ponavlja to pravilo, da kako bi ispravno Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahu robovao, moraš s jedne strane potvrditi stvar i s druge strane negirati ono koja je suprotna. U ovom slučaju, vezano za ovu knjigu, to je potvrda tevhida i negacija širka. I sve što se veže oko toga ili za to, vezano za što se tiče, dakle, propisa koji se vežu za to. Prije nego što samo počnemo sa samim govorom o knjizi i sa temama koji su u njoj, bitno je podsjetiti svakoga od nas, prvo sebe podsjećam, pa onda sve vas, o bitnosti, vrijednosti ovim čime se bavimo, a to je šerijatsko znanje, i o bitnosti, vrijednosti, iskrenosti u tom. Jer djelo da bi bilo primljeno, pored toga što treba da bude ispravno, ono treba da bude iskreno. I ako nema jednog od ta dva, dakle, uvjeta, onda to djelo biva neispravno. Onda ono je neispravno. Pogotovo ako u njemu nema iskrenosti. Za ispravnost insan može da nađe neko opravdanje, nisi znao pa si radio neko djelo neispravno, nisi, zaboravio si ili tako dalje. Međutim, neiskreno, to u nijekom slučaju, dakle, nema opravdanja i to biva odbačeno od Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala u kutsi hadisu,
من عمل عملا ko učini neko djelo ešraka fihi ma'i ghayri i u tom djelu meni pridruži nekoga taraktuhu wa shirke ostavići njega i taj njegov širk i to njegovo udruživanje nekoga sa mnom. Dakle, Allah će ostaviti i tu osobu i to što radi. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u drugom kutsi hadisu ana aghna shuraka min ash-shirk. Kaže, ja sam od onih koji su udruženi najnepotrebniji tog širka. Dakle, udružiš nekoga sa Allahom u svome nijetu da znaš da je Allah nepotreban tog dijela, nepotrebniji tog dijela od te druge osobe ili koga već si spojio sa Allahom subhanahu wa ta'ala u svome nijetu. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala vezano za sudnji dan, šta će koristiti tada čovjeku, kaže hada yawm yanfa'u as-sadiqina sidquhum, to je dan kada će iskrenima koristiti njihova iskrenost. Znači, to je dan kada samo takve stvari će tada moći proći. Na dunjaluku možemo jedni drugima prodavati jednu sliku o sebi. Međutim, na sudnjem danu, pred Allahom subhanahu wa ta'ala, tada će samo iskrenima koristiti njihova iskrenost. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Bejine, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهِ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. I ovdje je negacija i potvrda. وَمَا أُمِرُوا, nije im naređeno ništa. إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهِ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Osim, znači negacija, pa onda osim potvrda da Allah subhanahu wa ta'ala obožavaju iskreno ispovjedajući njegovu vjeru. Znači iskreno. To je Allah subhanahu wa ta'ala za spomenuo posebno tu riječ. Muhlisina lahu din. Nije samo kazao illa li ya'budu Allah, da Allah obožavaju, pa da malo miksaju sa nijetima. Ne, nego je posebno napomenuo muhlisina lahu din. Iskreno. I zato su se prve generacije, posebno ashabi, bojali hoće li im biti primljen i radovali se. Pomisli to da im bude primljen bar dva rekata što su klanjali. Bar dva rekata da im bude primljen onoga što su klanjali. Jer ono što Allah subhanahu wa ta'ala od tebe primi, što je čisto kao suza, od toga možeš za Allahom pomoć imati velike koristi. I zato kaže se za jednog velikana od prvih generacija da je preselio i nekoga je vidio u snu. I kazao mu je, šta je bilo sa tobom? I kaže, odgovara njemu, kaže, sve ono što sam, kaže, radio, dersio, sa ljudima bio i tako dalje, kaže, ništa od toga, kaže, nisam imao koristi, osim, kaže, dva rekata u tmini noći koje sam klanjao pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Dakle, to je ibret, dakle, iz snova nećemo sad izvlačiti neke zaključke, ali ibret i pouka je, dakle, čovjek koji je bio velikan, koji je ostavio traga na mnoge ljude, kaže, barem, kako je usnu tom rečeno, da nije imao od toga koristi, osim, kaže, ta dva rekata koja su tako neznatna za nas, koja, ali kad ih je klanjao, u mrkloj tmini noći pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Jer to je bilo onda 100% iskreno. I zato me Allah subhanahu wa ta'ala to primio i Allah najbolje zna ako će biti onako kako je usno, dakle usno viđen, onda blago njemu za ta dva rekata. Pored toga Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ajetu يَا اِيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. O vjernici, bojte se Allaha i budite sa onima koji su iskreni. Znači, savjetuje nama ne samo da se bojimo Allaha, nego kako ćeš tu bogobojaznost održati u svom srcu. Kako? Osim ako budeš sa onima koji su takvi, koji su iskreni. I to će ti očuvati. Ta druga naredba će ti očuvati ovu prvu. Budeš li sa iskrenima, bit će ti sačuvano za Allahovu pomoć tvoja bogobojaznost koja ti je u srcu. Budeš li samo na početku došao do stepena bogobojaznosti, ali ne ispuniš ovaj drugi uslov da budeš sa iskrenim, onda će ti ovo lagano vjerovatno izlaviti. Jer, kako kaže Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ala dini halilihi, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Pa neka pogleda koga će uzeti za prijatelja. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala kazao ovaj ajet? Kada je objavljen ovaj ajet? Nakon ajeta u suri Taube, koji je objavljen
koji govori o trojici kojima je Allah subhanahu wa ta'ala, kojima je odgodio sud njihovog dijela kojeg su učinili, a to je bilo izostanak pohoda na Tebuk. Znači, ukratko, šta se desilo? 9. godina po hidžri Tebuk je zadnji pohod vojni kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvovao lično. Žega je ljetna. Druga stvar, to vrijeme je vrijeme kada hurme sazriju u potpunosti, kada je kao što je nama proljeće, kada ono behara pa smo svi sretni, e tako je njima to ljeto kada te hurme, znači, počnu da sazriju potpuno. I tada se jedu hurme nakon zime i tako dalje. Znači, vrijeme kada niko ne voli da ide sad negdje, nego da bude u svome mjestu, da uživa u tim plodovima. I u takvoj situaciji poslanik sallallahu alejhi ve selleme saznaje da Vizantija priprema veliku ogromnu vojsku da završi sa muslimanima. Jer su muslimani počeli da ojačavaju, već su počeli da budu hama na njihovim granicama i da im predstavljaju prijetnu opasnost. I da bi on to završio, vladar Vizanta sprema veliku vojsku. Preko 100.000 vojnika. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je čuo za to, poučen, dakle, ranijim iskustvima Hendeka, koja je bila, možemo kazati, najteža bitka za muslimane, kada su muslimani bili opkoljeni od saveznika i kada su se onim Hendekom, dakle, rovom čuvali od toga, e tada da su prodrli mušrici, nema, od muslimana ne više ništa ostalo. Jer su bili opkoljeni u svom gradu. E, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio da se to ponovi i odlučio je da odi njih sačekati, znači negdje da ih susretni. I tada je, za razliku od drugih bitaka, kada bi bez velike hampe i panike sakupljao vojsku, onako savjetujući ljude da se pripremi i tako dalje, sada je naredio opću mobilizaciju. Da svako donese prvo sebe da opremi i donese sve živo što ima, što može donijeti, da bi se opremila vojska. Vojska koja je onda brojala 30.000 vojnika. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem vojska. I tada su se desili oni momenti što su poznati od mnogih ashaba. Ebu Bekr dao sav svoj imetak, to je bilo tada. Omer dao pola imetka, to je bilo tada. Osman radijallahu anhu, on je bio bogat, opremio je trećinu te vojske, kako se prenosi. 10.000 ljudi, znači od glave do pete. Evo sad mi imamo onaj mnogi, to je trenirao Airsoft, pa znamo, ima oprema sva. Od glave do pete, koliko je to? A to je hobi. E, sad, tada je trebalo, znači, šljem, koplje, sablju, štit, oklop i tako dalje. Dakle, Osman radijallahu anhu ih je trećinu opremio. Bilo je među njima nekoliko, to jeste tri ashaba koja su izostala. Ali ne zato što su bili neiskreni ili se bojali nešto, nego su odugovlačili sa odlaskom. Dakle, odužili sutraću. Dakle, to je bio Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabija i Hilal ibn Umeyje. Dakle, oni su ostali. I jednostavno, kad su vidjeli da je otišla vojska, onda su se počeli kajati. Kad više su znali da ne mogu ih ni sustići. Kada se vraća poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Tebuka, Tebuk nije bila bitka, to je u stvari bio pohod. Pohod, jer bitke nije ni bilo, Bizantijci se uplašili. Kad su vidjeli da, kaže, su spremni stotine kilometara po najvećoj žegi, da prelaze u pol ljeta muslimani, 30.000 njih, kada nemao mi šta izlaz pred njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tamo čekao 3 mjeseca i kad se nisu pojavili, kazao je, ovo je znak naše pobjede. I vraća se, prvo ulazi u džamiju kako je bio sunnet njegov, i onda mu počinu dolaziti nekih 86 je ostalo ljudi munafika u Medini, koji su poznati bili da su munafici. Dolaze oni sa svojim izgovorima, lažu naravno. Ne, ja bio bolestan, meni dijete bilo bolesno, ovo ono, svak dolazi sa nekim razlogom. E, pošto poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna njih, ne pridaje im veliku pažnju, nije zatezao kod toga. Lažeš, u redu, on traži formalno opravdanje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem formalno kaže u redu. Međutim, dolaze mu iskreni, Ka'b ibn Malik, i on sad sebi razmišlja, on je bio pjesnik. I bio je, znači imao je jezgrovit govor, znao je diskutovati i tako dalje, on je mogao nešto da spetlja i da se izvuče.
Međutim, kaže on, ja idem prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kaže on se meni osmijehnu, osmijehom onoga koji je ljut. To ne može gore da ti budi. Bolje je da te odmah počne reziliti nego da ti se nasmijene, a znaš da je ljut. I kaže, ja kažem sebi, ja ću sam kazati šta je bilo, istina, neću da petljam, a mogao. I kaže, dođem ja pred njega i kaže, šta je bilo s tobom, za nisi imao, kaže, i jahalicu i sve i vremena, kaže, jeste, lako sam imiče, kaže, sve sam imao, ali samo me odvratila moja linost, moje odgađanje. I to me je spriječilo da krenim sa vama. Šta je tad poslanik sa selem uradio, to je nama velika lekcija. Nije njemu kazao u redu, ko prizna, jel, pola mu se oduzima, nego ti si priznao da si učinio veliki grije, sačekaj dok Allah subhanahu wa ta'ala tebi ne presudi. Neko bi sad kazao, dobro, ako je munafcima, zašto, dakle, prihvatio izgovor, zašto nije njemu? On je preći, on je iskren bio, ne laže i tako dalje. Poslanik sa selem želi da ga poduči lekciji, da ti ako si vjernik, ne može za tebe važiti ono što važi za munafika. Munafik je nebitan. On može na dunjaluku nek se tako provlači kako hoće, na sudnjem danu njega čeka obračun. Međutim, ti kao vjernik hoćeš doći pred Allah subhanahu wa ta'ala čist na sudnji dan, e valja onda ovdje na dunjaluku proći to čeličenje. I zato što je on bitniji Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme od onog munafika, zato upravo nad njim sprovodi strožije mjere. I onda ih je on ostavio. Dakle, to je trajalo nekih 50-ak dana u potpuni bojkot. Čak su se morali odvojiti od svojih supruga, dakle, da one se vrate svojima kući, da taj period budu bez njih. I tada su oni osjetili najveće moguće pokajanje, najiskreniji. To je ovdje poenta svega ovoga, dakle, ta iskrenost. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hatta iza dalkat alihim l'ardu bima rahmet. Kada im je, kaže, zemlja postala tijesna koliko god ona bila široka, pored svoje širine. Wa dalkat alihim enfusom. I kada su njihove duše im sami sebi postali tijesni. Kaže, Ka'b ibn Malik, ja idem Medinom, gledam u zidine Medine, kaj nisu to te zidine. Idem pijacama Medine, nisu to, kaže, te pijace. Niko im nije salamio se s njima, kupu, prodaju, ništa nisu mogli. I kaže, postao sam sam sebi tijesan. E tada kada je najiskreniji bio svojoj teobi, šta Allah subhanahu wa ta'ala radi, oprašta mu, ne samo to, nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavljuje ajete o tome. Ajete koje ćemo mi, evo, 1400 nešto godina posle toga, mi ih učimo stalno u suri Teube. Pa je od najvećeg poniženja da te poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao griješnika ostavi i odgodi da vidi šta će s tobom raditi, došli su, do najveće počasti, a to je da Allah zbog njihove iskrene teube, iskrenosti u srcu, objavi ajete koje će kasnije, znači, biti učeni do sudnjega dana. I nakon što spominje to da im Allah subhanahu wa ta'ala tada primio teubu i da im je oprostio i počasti ih tim ajetom, kaže, ja je ladina amnu taku Allah ma kun nas sadiki. O vjernici, bojte se Allah i budite se iskreni. Znači, drugim riječima, ova priča, to su dva ajeta koji govore o tome, ovi ljudi, budite sa takvima. Jer šta su dobili? Najveće počastovanje. Zbog svoje iskrenosti. Dakle, od griješnika postali su najpočastovaniji upravo zbog svoje iskrenosti. Pa molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari iskrenosti u riječima i djelima, da ono što naša srca nose, naša tijela i ispolje, i da čak budu naša srca i bolja i ljepša od onoga što naša tijela pokazuju. Amin. Nakon ovog uvoda počet ćemo za Allahom pomoć za početak sa biografijom ukratko, dakle, autora imama Muhammada ibn Abdul Wahhaba rahimahullahu ta'ala i kratkim, dakle, informacijama vezano za samu knjigu. Autor je Muhammed ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman. At-Tamimi, kada je upitan porodica, At-Tamimi, An-Najdi, po porijeklu, Najd. Dakle, to je ta pokrajna Najd, koja je otprilike dođe na sred današnje Saudijske Arabije, to su, dakle, ovi prostori oko Rijada i tako dalje.
Rodio se 1115. godine u mjestu Ujajne. U mjestu Ujajne. I tamo je odrastao. I, dakle, on se rodio u ulemanskoj porodici. Njegov otac, njegov amidža i tako dalje bili su ulema. I on je u svojim ranim godinama već naučio Kur'an na pamet. I počeo je da prvi njegov šejh je bio njegov otac. Koliko je tu, dakle, bitno da odgajamo svoju djecu u skladu s onim što smo mi, što mi nosimo u sebi. Koliko vidimo danas ljudi koji su se vratili vjeri, ali njihove porodice su daleko od toga. Znači, vratio si se vjeri nakon što si ti uspostavio tevhid u svom srcu, nakon što si počeo da se bojiš Allah subhanahu wa ta'ala svojim djelima, gledaj da to raširiš na oni oko tebe. A prvenstveno na svoju porodicu koja živi po tvojim krovom. A onda ako možeš i na drugim, na rodbinu. Jer onda se rađaju ovakva djeca. Dakle, ispred svoga oca je učio prve nauke. Knjige iz tefsira, hadisa i akide. I puno, dakle, puno se družio sa knjigama Šejhul Islama ibn Tejmije i njegovog sina ibn Kajima. Dakle, od njih dvojice je puno učio kroz knjige i, dakle, mnogo je utjecalo to kasnije njegovo, znači, formiranje njega. Potom, kada je malo stasao, otputovao je u Meku i Medinu i Basru. Dakle, proveo je određeno vrijeme u Meki, Medini i Basri i učio tamošnje ulemi. Znači, učio tamošnje ulemi i nakon toga se on vraća u Neđdu. Dakle, vraća se u Neđdu, u pokrajinu i nastanio se u mjestu Hureymila. Nastanio se u mjestu Hureymila, a nakon toga se ponovo vraća u svoje rodno mjesto Ujajne. Što je isto tako zanimljiva stvar. Dakle, nakon što je pokupio znanje, krenuo po njega, dobio ga, saznao ga i tako dalje, naučio, gdje se vraća, gdje pokušava prvo da uspostavi ono što je naučio u svom rodnom mjestu. Ili u mjestu, znači, gdje su njegovi. Mjesto odakle potiče. Situacija, kakva je bila tada zapravo situacija u njegovom mjestu, inače, u onome što mi danas zovemo Saudijska Arabija, a ne samo tu, evo, pričamo o tome zato što je on odatle, a inače, takav je bio, on je više cijeli islamski umet. Dakle, umet je tada bio, to 12. hidžretskog stoljeća, to je prije nekih 300 godina. Znači, umet je tada bio općenito u stanju strašnih novotarija. Dakle, strašnih novotarija. O kakvim novotarijama govorimo? Akidetske novotarije koje su najteži. Koje su najteži. A to su bile, znači, mali širk na sve strane. Mali širk na sve strane u smislu da su ljudi smatrali da im je dova primljenija ako je čini kod kabura nekog od velikih, tako dalje. Onda, vezivanje za hamajlije. Vezivanje za razno kamenje koji su imali nekakvog značaja kod njih, vezivane za razno drveće koje su imali nekakvog značaja za njih i tako dalje. Znači, počeli se vezivati za stvari umjesto za stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Čak je dotle došlo da ne samo da je bio raširen mali širk, nego i veliki širk. A to je da ne samo da su smatrali da se Allahu približavaju zato što na određenom mjestu dove, zato što određen, ne znam nija, kamen nose uzase i tako dalje, nego su počeli da dove tim ljudima u tim kaburovima. Počeli su da tavafe oko tih kaburova. I to je bilo opšte stanje, znači, koje se raširilo. To je bilo opšte stanje koje se raširilo. Međutim, uvijek postoji grupa, kao što je u onom hadisu rečeno, uvijek će ostati među mojim umetom grupa koja će biti postojanja na istini. Sve dok ne dođe Allahova naredba, znači sudnji dan. Dakle, uvijek je postao takvih. Međutim, šta je bio problem? Generalno, ulema, znači u velikoj mjeri je tada isto tako kao što ima i danas, kao što uvijek bilo, postoji ulema koja poziva na ispravno, postoji ulema koja je iskušana određenim novotarijama, određenim grijesima, zabudama itd. Tada je bilo to jako rašireno, tako da i taj narod koji u to upao nije upao, a ulema sva super. Nego je upao upravo zato što je ulema većinom bila ta koja je zapravo
pozivala u te zablude, vjerovala u te zablude i širila ih, tako dalje. Međutim, šta ćemo sad sa onim koji su bili ispravni? Problem kod njih je bio što su se držali većinom šutnje. Dakle, raširila se te zablude, građenje na kaburovima, turbeta i tako dalje. Saudija današnja je bila puna toga u njegovo vrijeme. Dakle, raširilo se to toliko da su oni jednostavno znali što je ispravno, izučavali teoretski što je ispravno, međutim, u velikoj mjeri nije se radilo ništa praktično protiv onoga što je neispravno. I ovdje je jako velika, znači, fajda i pravilo Allahovo subhanahu wa ta'ala na zemlji da ne može uspjeti jedno društvo, pa taman u njemu bilo ispravnih i iskrenih, ako oni ne pokušavaju da istinu šire. Znači da istinu šire, da ljudima dostave ono što je istina i onoliko koliko su oni u mogućnosti da zlo sprečavaju. Onoliko koliko su oni u mogućnosti i kako su mogućnosti. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada spominje u suri Fajr, zar nisi vidio šta je Allah učinio sa Adom i onda o Fir'auna zil autad i tako dalje, kaže فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْتَ عَذَاب إِنَّ رَبَّكَ لَبِلْ مِرْصَاد. Allah je na njih prosuo kaznu. Znači, zašto kažu učenjaci prosuo, da je Allah rekao? Jer to je nešto što ukazuje na veliku količinu. Ti kada nekog prospiješ kantu, to je velika količina. I dolazi iznena. A šta je prije toga bilo? فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَاد. Oni su na zemlji proširili fesad. Što znači da i oni koji su bili dobri dozvolili su da se proširi taj fesad. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala prosao na njih kaznu. I malo prije smo nejaci učili ajete kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصًا. Bojite se iskušenja koje neće samo spopast, strefiti, doći onima koji su nepravedni među vama, nego će biti općenito. Ali onda, naravno, koji je bio iskren na ispravnom, kod Allaha će to naći. Ali na dunjaluku svakoga će obuhvatiti. I zato je pitala jedna od supruga Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, a nehliku wa fina salihun, zar ćemo biti uništeni, a među nama ima dobrih? I šta je odgovorio poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, naam, iza kathura al-habeth. Ja, jeste, kaže, da hoćete, ako, kaže, se raširi pogan. Ne koristi ovu riječ, habef, prljašna, pogar. Ako se proširi toliko da si ti neznatan u tome svemu, onda može. I zato je jako bitno ova stvar. Dakle, odlazio je kod uleme ispravni u Meku, Medinu i Basru. Međutim, šta je bilo, zašto ta ulema nije odradila ono što on radio? Zato što su većinom u tom okruženju u kom se nalazili šutili, dakle, nisu javno pokušavali da to spriječe, osim onih kojima se Allah smilo. Nakon toga, dakle, nakon što smo kazali kako je bilo stanje u njegovoj sredini, počinje njegova dava. Kako je to počelo i zašto je to počelo? Postoji nekoliko razloga koje navode učenjaci. Prva stvar je da je Muhammed ibn Abdul Wahhab u njegovom djetinjstvu već počeo da voli sunnet, jer ga je učio od svoga oca. I ovdje je jako bitna stvar. Dakle, ne samo mi nismo ehlu džema'a samo, nego ehlu sunne wal džema'a. Niti smo samo ehlu sunne, nego smo ehlu sunne wal džema'a. Znači, skupina sljedbenici sunneta i dakle, džemata muslimana. Dakle, nismo samo na sunnetu da mi ga praktikujemo, ali smo začahureni negdje u nekim čoškovima sami za sebe. Malo prije smo rekli kako je bitno da se to širi, da se upoznaju ljudi sa tim. Niti smo samo ehlul džemaa, kako god muslimani i mi samima. Ne držimo se sunnet, nego sunnet i džemaat. Zato je ulema, kada je došlo u potrebu upravo zbog ovakvih zabluda i stramputica u kojoj je došlo muslimanski umet i kad su se pojavile razne sekte i tako dalje, došlo do ovog naziva,
ovaj naziv ne postoji u sunnetu, ne postoji za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego je on došao, došlo se do njega jednostavno kada se pojavila potreba da se razjasni. Svak ko je u islamu je u islamu, međutim ko je zalutao po nekim pitanjima, kako da ograničimo šta je istina, ograničit ćemo tako, ehlu sunne, oni koji slijede sunne poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači objavu, wal jama'a, i pripadaju umetu muslimana, ne odvajaju se od njih. I prvenstveno pripadaju skupini koja uvijek postojala od poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa nadalje i koja je nosila iman i vjeru. Druga stvar, znači nakon što, dakle bio je jako vezan za sunnet, druga stvar jeste da je jako bio vezan za knjige Šejhul Islama Ibn Tejmije i njegovog učenika Ibn Kajima. I također jako je bio vezan za šejhove koje je susretao na svome, na svojim putovanjima. I ovo je jako bitna stvar, dakle nije on samo ovo krenuo sa svom davom, krenuo da popravlja stanje nakon što je naučio nešto od sunneta, od hadisa i tako dalje. Niti nakon što je samo čitao knjige od priznati učenjaka, oni mogu kazati, slušaj, ja sam pročitao puno knjiga Ibn Tejmije i Ibn Kajima, podoga. Ne, nego je učio pred šejhom u mnogim gradovima. I onda ulema navodi razlog, još jedan, a to je ono što smo malo prespomenuli, upravo stanje u kakvom se našao narod u tadašnje vrijeme. Mi to ne možemo ni zamisliti sad kad gledamo, odeš na umru, odeš na hađ, vidiš tamo, vidiš jednostavno da nema neispravnosti, sve regularno. Znači, nema širkijata i tako dalje. Osim ono što vidiš od naroda koji dođu na hađ pa radi razne stvari, ali generalno nema. E tada je bilo stanje potpuno drugačije. Što treba čovjek zamisliti sebi, znači, turbeta, gdje god se okreneš, ljudi koji tavafe oko toga, ljudi koji seždu čine tom, ljudi koji dove u kaburu i tako dalje, ljudi koji nose hamajlije. I znači sve što mi u stvari, te stvari sve manje više postoji danas, i kod nas nešto ima, nešto nema i tako dalje, ali uglavnom najveći, dakle, najveće novotarije koje su postale u historiji postojale su tada, i tada on, i zbog toga on prvenstveno i kreće sa svojom davom. Da ne odužimo previše, samo ćemo kratko spomenuti, dakle, kako je to krenulo. On je, Hamed ibn Abdul Wahhab je krenuo, nakon što se vratio iz Basre u Havrejminu, krenuo je sa svojom davom javno. I prvo je, dakle, naravno krenuo od svoje porodice. Međutim, kada je došao u mjesto Ujajne, zbog svega što je njegov narod, sad morate zamisliti, većina je na zabludi nekoj. I ti dolaziš sad kao samac, naravno šta će uraditi, odbiti te. I onda je i, dakle, to su bili mali emirati takozvani, znači male pokrajine koje su imali nekog svog glavnog vladara i tako dalje. I bio je, dakle, primoran da napusti svoje mjesto. Da napusti prvo Horejminu u koju je došao iz Basri. Pa nakon toga, kad je bio u Ujajni, bio je tamo Osman ibn Muammar. Dakle, vladar u tom emiratu, u tom mjestu Ujajne, Osman ibn Muammar. I on je njemu pružio u početku, znači, pružio mu je pomoć. Pomogao ga, stao iza njega i tako dalje. Međutim, kada se i tamo desilo, znači, ne može ni on kao vladar, da trpi svašta od svoga naroda, i kada je vidio da i tu narod neće to da prihvati, onda je bio primoran da odustane od pomoći koju je pružao Muhammed ibn Abdul Wahhabu, i onda je on, Muhammed ibn Abdul Wahhab, otišao u mjesto Ed-Dar'ije, dakle, mjesto nedaleko odatle, i tamo se susreo sa tamošnjim njihovim emirom, Muhammed ibn Su'udom. Muhammed ibn Su'ud, odatle naziv Es-Saudije, el-Mem Kraljevi Saudije, znači kraljevina, arapska kraljevina, saudijska. Dakle, to je to, Muhammed ibn Su'ud, on je bio emir u tome, u toj Dar'iji, i on je pomogao Muhammeda ibn Abdul Wahhaba na način da su dali jedni drugima prisegu. A prije toga, zašto ga je pomogao? Muhammed ibn Abdul Wahhab je na neki način već postao poznat, što mi kažemo kontroverzan.
A kogod je, ono, kogod nosi veliku ideju i hoće nešto da ostvari i za svoga života ostavlja traga, evo koji su danas živi, pa vidimo da ostavlja nekog konkretnog traga, ili su preselili, a ostavili nešto za sebe, svi su bili kontroverzni. U smislu da uvijek bilo oni koji kažu, on ima te mušice, ima ovo, ima ono, a ima i neku pozitivnu stranu. Sve tu zapravo većino sto ljudi koji su sebe žrtvovali na Allahovom putu, međutim, kada god kreneš sa popravljanjem, udarit ćeš na interes onih koje popravljaš. I mnogi će se buniti. Mnogi će se buniti. I zato se onda pojavljuje priča, loša priča o takvima. Tako je bilo sa Muhammedom Abdul Wahabom. Postao je na neki način poznat. Došao tamo neki, počne da nešto donosi novu vjeru, počne da popravlja i tako dalje. Pa bilo je onih koji su to odbijali, a bilo je onih koji je to zainteresovalo. Jer uvijek, kao što smo rekli, je postojalo ispravno znanje. I oni koji su bili iskreni, koji su bili na ispravnome, znali za to, oni su to prepoznali. Kome je Allah srce otvorio kad tome prepoznao je, kome je zaključano, nije ga prepoznao. Muhammed ibn Saud je to prepoznao. Ali nakon čega, to je zanimljiva stvar, pogotovo za sestre, njegova žena je prepoznala njegovu davu i da je to ispravno, da tu nema ništa loše naprati, da je to baš ono što je potrebno umjeti. I ona je nagovorila, znači, svoga muža, koji je emir u tom emiratu, Muhammed ibn Sauda, daj mu onaj podršku, pomozi ga. I onda je on odlučio da ga pomogne. I jedni drugima su dali prisagu na način da Muhammed ibn Abdul Wahab je rekao, ja slušaj, ja ne želim ništa vlast. Ja ne želim vlast. Eto tebi vlast, ti budi glavni, ja želim da širim davu. Ja želim da popravljam stanje, a za uzvrat ti mene pomozi. I tu se je spojila taj odličan spoj, kada god se spoji, onda ima pravog napretka, to je da stvarna vlast se spoji sa davom. I onda ta dava nije samo u havi, pa ko hoće prihvati, ko neće, neće, nego ima i nekog koga pomaže u svakom smislu. I onda se može to ispravesti. I tako je Allah subhanahu wa ta'ala onda dao da se mi dvojica spoje i na taj način je krenula i ta dava. Odatle je krenula i ta dava i tada je naravno u prvim godinama dave Muhammeda ibn Abdul Wahaba je napisana i ova knjiga. Ona je bila produkt, znači, njegovog svjedočenja stanja u kome se našao njegov umet ili to okruženje njegovo. I onda kada je vidio, dakle, glavni problem šta je neispravno praktikovanje tevhida i prisutnost širka, što malog, što velikog u njegovom okruženju, napisao je knjigu koju je nazvao Kitabu Tauhid, Alladhi huwa haqqullahi ala al-abid. Dakle, knjiga Tevhida koji je Allahovo pravo nad svojim robovima. Znači, Tevhid koji je Allahovo pravo nad svojim robovima. Odakle je to uzeto? To je iz hadisa kod Buharije, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na jahanci sa Muazom ibn Džebelom i zvao ga nekoliko puta, ja Muaz, kaže on, lebejke, odazivam ti se, pa je šutio jedno vrijeme, pa ja Muaz, odazivam ti se, pa je šutio opet, treći put, ja Muaz, on mu odazivam ti se, kaže, znaš li šta je Allahovo pravo nad svojim robovima? Kaže Allah, Allah i njegov poslanik najbolje znaju, kaže, en ja'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, da ga obožavaju i da mu ne čini širk ni u čemu. E to je ovo, to je suština te knjige. Kako obožavati Allaha ispravno, ispoljavati tevhid, a kako s druge strane sačuvati širka velikog i malog. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, a znaš li šta je pravo ljudi kod Allaha? Či ima i to. Šta je pravo ljudi kod Allaha ako to učini? Ella yu'azibahu. Kaže, da ih ne kazni, ako to učini. Znači, ako budemo Allaha iskreno obožavali i ne činili mu širk, imamo pravo kod Allaha da nas ne kazni zbog toga. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari ispravno razumijevanje i praktikovanje tevhida, da nas sačuva od širka velikog i malog i da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas ne kazni. Amin, ya rabbal alamin. Zadovoljit ćemo se sa ovim.
i nastaviti inša Allah naredni put sa prvim poglavljem. A kulima sami'atum wa astagfiru Allahi l'azim li wa lakum fastagfiruhu innamu wa gafuru rahimu sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.